Dobroveče, moje ime je Nevena Dukić, a vi pratite Kraljevačku hroniku. Evo šta smo pripremili za 1. april. Rekordan broj poslodavaca na sajmu zapošljavanja u Kraljevu. Od 5. aprila počinje pilot projekat državne mature. Skromnim performansom Udruženje Autizam Kraljevo obeležilo svoj dan. Veterani i mladi akcijaši spremni za neke nove radne akcije. U proteklom danu 379 ljudi je pregledano na prisustvo koronavirusa, a korona je potvrđena kod još 30 osoba. Na lečenju opšte bolnice Studenica je 10 pacijenata. Na intenzivnoj i poluintenzivnoj nezi nema bolesnika, a tokom proteklog dana na svu sreću nije bilo ni preminulih. A danas je u sali Doma vojske održan sajam zapošljavanja u organizaciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Na sajmu se predstavio rekordan broj poslodavaca, 34, koji su ponudili više od 1000 radnih mesta. Nezaposleni Kraljevčani kojih na evidenciji filijale Nacionalne službe ima 7800 imali su prilike da ostvare direktan, oči u oči kontakt sa potencijalnim poslodavcima na tradicionalnom sajmu zapošljavanja, koji se posle 3 godine prvi put održao u zatvorenom prostoru. Na ovom sajmu potrebe za preko 1000 radnih mesta iskazao je rekordni broj poslodavaca, njih 34. Ukupna potražnja za radnom snagom ujedno i odslikava stanje privrede Kraljevačke opštine, tako da je danas najveća potražnja u oblasti mašinstva i metaloprerađivačke oblasti, zatim ugostiteljstva, turizma, tekstilstva, građevinarstva, ali i trgovine. Veliki broj potrebe za radnicima pre svega srednje struke, zatim visokog i višeg obrazovanja, što nam ujedno i govori o potrebama za stručnom i kvalifikovanom radnom snagom. Poznato je već da Grad Kraljevo nekoliko godina unazad kroz budžet grada Kraljeva opredeljuje sredstva koja zajedno udružujemo sa Nacionalnom službom zapošljavanja u nekoliko, da kažem, oblasti posticaja, samozapošljavanja, stručne prakse i javnih radova. Prošle i ove godine smo odvojili samo za tu poziciju 8 miliona dinara i ovo jeste dobra prilika da se nađe neki zajednički jezik između onih ljudi kojima je potreban posao i poslodavaca koji taj posao nude. Ovoga puta imali su za cilj da spoje potrebe privrede i obrazovanja, pa su na sajmu bili prisutni učenici završnih godina srednjih stručnih škola, koji su imali priliku da se upoznaju sa ponudom poslova ukoliko ne žele da nastave dalje školovanje. Ovo je manifestacija koja pokazuje takođe i ukazuje na potrebe da se zaposle novi ljudi koji su stručni, obrazovani i kompetentni. Danas će biti mnogo interesnih grupa, mnogo generacija, ali zajednički cilj jeste da se zaposle ljudi koji su završili školovanje i koji iz nekog razloga ne žele dalje da se školuju i žele da se zaposle kod naših poslodavaca. Pored poslodavaca, na sajmu se predstavio i Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo iz Kraljeva, čiji su studenti obišli štandove i upoznali se sa ponudom na tržištu rada, kao i Udruženje poslovnih žena grada Kraljeva. Upis dece u 1. razred osnovnih škola za 2022/23. godinu počinje danas. Roditelji ili staratelji mogu elektronski da zakažu termin za upis i testiranje deteta preko portala e-uprave, ali i direktno u školi. Upis đaka traje do 31. maja, a škole mogu da ih upišu i nakon tog termina. A drugo, pilotiranje državne mature počinje 5. aprila u svim srednjim školama. Đaci 4. godine polagaće testove iz srpskog i matematike, a 3. ispit gimnazijalci mogu birati jedan od opšteobrazovnih predmeta, dok će za učenike stručnih škola to biti stručno-teorijski test. Svrha pilotiranja državne mature je da se u praksi proveri kvalitet zadataka i deo procedura, pa je zato i veoma bitno da učenici aktivno doprinesu proveri i poboljšanju ovog procesa, ističu nadležni. Pilot projekat državne mature polagaće sadašnji učenici 4. razreda srednjih škola.
Suština ovog pilotiranja nije provera znanja, već je sama simulacija samog postupka onako kako će izgledati državna matura. Državna matura koja se planira za školsku 2023/24, prava državna matura za naše srednjoškolce, maturante, odnosno bit će u junu 2024. kalendarske godine. I tog dana od 5. do 8. učenici 4. godine polagaće srpski, matematiku i stručne predmete za koje se opredele u tim školama gde pohađaju. Test iz srpskog učenici će polagati 5. aprila, iz matematike 6. a opšte obrazovni predmet 7. aprila. Taj predmet će polagati đaci gimnazije, dok će za učenike stručnih škola to biti stručno-teorijski test koji će polagati 8. aprila. Ispiti se svaki dan polažu od 12 do 15 časova. Od 11. do 15. aprila je predviđeno izvođenje praktičnih delova stručnih ispita. Đaci će testove raditi pod šiframa, a posle pregledanja koje će biti u školama, testovi se dešifruju. Potom će pregledači pretvarati procente u ocene. Pošto se učenici upoznaju sa rezultatima testiranja i ocenama koje su ostvarili, izjašnjavaju se da li žele da im se te ocene unesu u dnevnik, što je jedna od motivacija đaka da što bolje urade testove. Poliklinika Medsana je moderna zdravstvena ustanova koja pacijentima nudi najsavremenije i najefikasnije metode ultrazvučne dijagnostike i lečenje iz oblasti fizikalne medicine i rehabilitacije, interne medicine i opšte medicine. Laboratorija. Vrhunski stručnjaci iz oblasti kardiologije, hematologije, endokrinologije, nefrologije, gastroenterologije, reumatologije i pulmologije, opšte medicine i fizikalne medicine. Ulica Ju Bogdanova 29, Kraljevo. Poliklinika Medsana. Za korisnike usluga Poliklinike Medsana obezbeđen je parking ispred poliklinike. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika saopštila je da su na prvoj zajedničkoj prodaji koncerna Fabrike vagona Kraljevo, koju čine 7 stečajnih dužnika, nepokretnosti prodate po početnoj ceni konzorcijuma beogradske kompanije NELT i čačanskog 1. maja za 498,6 miliona dinara. Prva zajednička prodaja preostale imovine Fabrike vagona u stečaju obavljena je metodom javnog nadmetanja. Osim građevinskih objekata, prodato je i oko 46 hektara zemljišta sa izgrađenom infrastrukturom. A sutra, 2. aprila, obeležava se Svetski dan osoba sa autizmom i svake godine na taj dan zaključak isti. Autistične osobe nisu dovoljno uključene u društvo. Srbija je jedna od retkih zemalja u Evropi koja nema nacionalni registar, tako da se tačan broj obolelih ne zna, iako se smatra da ih ima i više od 50.000. Kraljevačko udruženje Autizam Kraljevo skromnim performansom u novoizgrađenom dnevnom centru za decu sa autizmom i na gradskom trgu obeležili su 2. april Svetski dan autizma i time želeli još jednom da skrenu pažnju javnosti da oni jesu drugačiji, ali ne i manje vredni od ostalih ljudi koji žive u ovom društvu. Mi smo danas obeležili skromnim nekim performansom Svetski dan podizanja svesti o autizmu. Ovogodišnji slogan je za srećniju budućnost autizma, to jest autizam za srećniju budućnost. Ono što bih ja želeo da naglasim, svakako trenutno nije srećna budućnost za sve osobe sa autizmom i za njihove porodice. Tako da smo mi danas uz pomoć drugara iz škole za osnovno i srednje obrazovanje Ivo Lola Ribar, uz pomoć njihovih profesora i nastavnika, poslali jednu lepu poruku da se podigne svest o problemima s kojim se susreću osobe sa autizmom. A tih problema je mnogo. Osobe sa autizmom ne mogu uvek da se ponašaju onako kako drugi od njih očekuju, a zbog drugačijeg doživljaja sveta, čak i za stručnjake je velika enigma kako njihova stvarnost izgleda. Poremeće i spektra autizma se ne mogu izlečiti. Sa druge strane, iako su ova stanja doživotna, zahvaljujući ranom otkrivanju i radu sa stručnjacima, dete može znatno da napreduje. Problemi su zavisno od, da kažem, starosne dobi, znači od najmlađe dece, od te izostanka rane intervencije preko školovanja, pa negde najgorući problem je ona odrasla deca koja izlaze iz školskog sistema. Oni gube se iz svakog sistema podrške.
Negde najgori problem je onda kada osobe sa autizmom ostanu bez bioloških roditelja. To bi zaista trebalo popraviti u svakom smislu te reči, podržati svaku porodicu personalnim asistentom, asistentom u porodici i pred svega institucije i stacionari da budu u mnogo boljim uslovima. Nedavno je otvoren i dnevni boravak za decu, pre svega iz spektra autizma, ali on još uvek nije zaživeo. Dnevni centar jeste otvoren, ali dnevni centar još uvek nije zaživeo. Dnevni centar uz pomoć Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja je renoviran i adaptiran, ali mi smo u procesu licenciranja kao udruženje, tako da se ja nadam da sledeće godine, pošto se setimo autizma gotovo samo 2. aprila, da ćemo sledeće godine pričati o radu dnevnog boravka u punom kapacitetu. Prostorije dnevnog centra trenutno rade i isključivo rade za projektne i programske aktivnosti udruženja. Srbija je jedna od retkih zemalja u Evropi koja nema nacionalni registar, tako da se tačan broj obolelih od autizma ne zna, iako se smatra da ih ima blizu 50.000. Još uvek nije poznato šta tačno izaziva autizam, ali se pretpostavlja da na njegov nastanak utiče veći broj genetskih i sredinskih faktora. Ono u što je nauka sigurna i oko čega je prethodnih godina bilo dosta polemike jeste da uzrok autizma svakako nisu vakcine. Na sajtu ministarstva objavljeno je da su nove cene goriva u upotrebi na pumpama danas od 15 časova. Tako je kada je u pitanju goriva na pumpama došlo do pojeftinjenja. To znači da će litar evrodizela koštati 197, a 95 premium će imati cenu od 175 dinara po litru. Akcijaši širom Srbije obeležavaju 1. april dan radnih akcija. Kraljevački akcijaši učestvovali su u svim radnim akcijama u prošlom veku u periodu kad se zemlja gradila, a 2014. u Kraljevu su radne akcije ponovo oživele. Prve radne akcije počele su odmah posle Narodno-oslobodilačkog rata, ali se 1. april obeležava kao dan radnih akcija, jer su tada 1946. godine počele pripreme za veliku omladinsku radnu akciju na izgradnji pruge Brčko-Banovići. Kraljevački akcijaši su učestvovali na svim radnim akcijama od Slovenije do Makedonije. Nije bilo bivše republike gde kraljevačke brigade su učestvovale. Najpoznate su u startu bile žičke brigade koje su se vraćale sa najvišćim priznanjima. Posle smo imali brigade Jovo Kursula, Olga Jovičić Rita, 4. kraljevački bataljon. Dugo godina su bile bratske brigade sa Mariborom. Ako je organizator Maribor, to je bila brigada Maribor Kraljevo. Ako je bilo Kraljevo organizator, bila je brigada Kraljevo Maribor, imali smo sa Goraždem i sa svim našim bratskim gradovima. Tu su bili autoputevi, tu su bile pruge, tu je bilo pošumljavanje, tu je bilo uređenje rečnih korita. Veterani radnih akcija sa setom se prisjećaju tih masovnih omladinskih radnih akcija i nezaboravnog drugarstva, ali kažu ponosni su na sve što su uradili, a to se i tekako vidi. Nema grada gde nemam nekog poznatog koji je bio na radnoj akciji. To je zaista divota. Tu ne postoji republika, tu ne postoje granice, tu ne postoji verska podeljenost. Svi smo mi bili jedno akcijaši kao jedna velika porodica i tako se i srećemo kao član porodice. Uvek su tu zagrljali poljubci, sećanje na te lepe dane. Nemamo čega da se stidimo, mada neki i to danas pokušaju da omalovaže. Dovoljno je samo poći u Zibarsku dolinu, vidjeti 12 miliona sadnica, 12 miliona života su ruke mladih uradile. Na inicijativu našeg sagovornika i u saradnji sa tadašnjim županom Maribora, omladinska radna akcija je ponovo oživala 2014. godine, kada se organizovano radilo na saniranju posledica od poplava. Odazvao se veliki broj mladih, koji su pokazali da nije tačno mišljenje većine, da oni nisu spremni da besplatno i dobrovoljno pomognu akcijama. Član tadašnje ekipe mladih bila je i Milena Rašić. Veoma mi je drago što sam član omladinskih radnih akcija koje su, da kažem, od 2014. godine oživele u tom nekom starom duhu.
u nekom novom obliku i privuklo me druženje, privuklo me taj veliki doprinos našem gradu. Dosta smo radili, ali smo se dosta i družili. Generalno, i kada nisu akcije, tada radimo na, da kažem, održavanju vrtića, parkova, dečijih i ostalo, i mislim da je to jako veliki doprinos za naš grad. Trudimo se da u svako slobodno vreme nešto uradimo za naš grad. Koliko su mladi spremni, tvoje generacije, mlađe? Mladi su jako spremni. Mislim da trenutno imamo jako veliki broj članova i za ovu godinu, prethodnih godina zbog cele situacije sa koronavirusom nismo uspeli da organizujemo. Za ovu godinu imamo u planu da oživimo dolinu Jorgovana i da napravimo neku novu akciju i imat ćemo jako veliki broj učesnika. Današnji dan akcijaši će obeležiti saborom akcijaša iz cele Srbije, čiji je domaćin Kraljevo. U ponedeljak 4. aprila u 19 časova u Narodnoj biblioteci Stefan Prvovenčani biće predstavljen roman Adamovo rebro Branke Baretić-Milenković. Kako u svojoj recenziji romana ističe Jelena Dilber, ispovesti pet žena podjednako su bolne, potresne i dirljive, ali u isto vreme i snažne i iscelujuće. U njihovim temama naše surove realnosti obuhvaćeno je porodično nasilje, alkoholizam, podvođenje, suočavanje sa neizlečivom bolešću i smrću. U programu učestvuju autorka romana Branka Baretić i Stanislava Maksimović. Evo i ostalih servisnih informacija. U osnovnoj školi 4. Kraljevački bataljon počinje upis učenika za prvi razred i pripremni preškolski program za školsku 2022-2023. godinu. U prvi razred se upisuju deca rođena u periodu od 1. marta 2015. do 28. februara 2016. godine. U pripremni preškolski program se upisuju deca rođena u periodu od 1. marta 2016. do 1. marta 2017. godine. Upis učenika se vrši elektronskim putem preko aplikacije e-upis. Zahtev za upis učenika podnosi roditelj elektronskim putem preko mail adrese bataljonkv@gmail.com. Obrazac zahteva se može preuzeti i na internet stranici škole www.bataljon.rs od petka 1. aprila ove godine. Sva ostala dokumenta neophodna za upis učenika, izvod iz matične knjige rođenih za dete, potvrdu lekara o psihofizičkoj spremnosti deteta za upis, potvrde o prebivalištu deteta, uverenje o završenom pripremnom preškolskom programu, samo za upis u prvi razred, pribavlja škola po službenoj dužnosti. Sve dodatne informacije i odgovore na pitanja mogu se dobiti putem mail adrese bataljonkv@gmail.com. Komisija za komasaciju katastarske opštine Samajle i Mrsać obaveštava imaoce prava na nepokretnosti i imaoce pravnog interesa da će od 15. marta do 15. septembra biti utvrđeno faktičko stanje u postupku komasacije u delu katastarske opštine Samajle i Mrsać grada Kraljeva. Poslove utvrđivanja faktičkog stanja vršit će podkomisija koja će u periodu 15. do 31. marta raditi u prostorijama osnovne škole Petar Nikolić Samajla svakog radnog dana, a od 1. do 15. septembra raditi u prostorijama osnovne škole Petar Nikolić u Samajlima utorkom i četvrtkom, a ponedeljkom, sredom i petkom u prostorijama gradske uprave Srednji ulaz, sala 3. Radno vreme podkomisije je od 7 do 15 časova. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. Na području Ribnice završena je izgradnja distributivne gasovodne mreže i izgrađeno je oko 90% prijavljenih kućnih gasnih priključaka. U cilju puštanja u funkciju ovog dela distributivne gasovodne mreže, zainteresovani građani i domaćinstvi iz Ribnice, koji žele da se priključe na distributivnu gasovodnu mrežu, u toku njene izgradnje mogu da se najkasnije do 7. marta prijave na telefon 066 803 4245. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže na području Beranovca u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstva iz Stare Čarši, Čibukovca i Beranovca koji žele da se priključe u toku njene izgradnje imaju mogućnost prijeve za izgradnju kućnog gasnog priključka zaključno sa junom 2022. Sve informacije se mogu dobiti na već pomenuti kontakt telefon. Informacije vezane za izgradnju kućnog gasnog priključka u toku izgradnje distributivne gasovodne mreže na teritoriji grada Kraljeva građani mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta, kontakt telefon 312 019 i Millennium Team, kontakt telefon 066 803 4245.
Odeljenje za društvene delatnosti i gradske uprave obavestilo je roditelje, odnosno druge zakonske zastupnike dece rođene u periodu od 1.3.2015. godine do 1.3.2016. godine da se zbog epidemiološke situacije evidentiranje dece za polazak u prvi razred školske 2022/23. godine obavlja slanjem podataka na mail adresu društvene-delatnosti@kraljevo.org. Na ovaj način potrebno je dostaviti lično ime deteta, datum i mesto rođenja, adresu prebivališta ili boravišta i lično ime roditelja. Meteorolozi kažu da danas za vikend očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Krajem dana, sutra, na planinama će kiša preći u sneg. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni. Na jugu umeren i jak i južni, koji će tek krajem dana biti u slabljenju i skretanju na zapadni. Najniža temperatura kretaće se od 5 do 10 stepeni, a maksimalna dnevna oko 20 stepeni. 1. april, još jednom ukratko. Rekordan broj poslodavaca na sajmu zapošljavanja u Kraljevu. Od 5. aprila počinje pilot projekat državne mature. Skromnim performansom Udruženje Autizam Kraljevo obeležilo svoj dan. Veterani i mladi akcijaši spremni za neke nove radne akcije. Ovim informacijama završavamo današnju Kraljevačku hroniku. Hvala vam na pažnji i prijetno večer.